Usvajanje novog zakona u Skupštini se očekuje tokom februara, a pomoćnica ministra građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Jovanka Atanacković rekla je da se odustalo od prvobitne ideje da profesionalna uprava bude obavezna u svim zgradama sa više od 30 stanova. Ona je iznela osnovne novine koje donosi ovaj zakon o stanovanju. Zakon o stanovanju i održavanju zgrade prošao je, dakle, sednicu vlade, postoje predlog i ušao je u skupštinsku proceduru, tako da se i očekuje da toku februara i bude rasprava i glasanje o ovom novom zakonu. Ono što je jako bitno za građane da se navede jeste da ovaj zakon ne uvodi ni jedan novi namet za one građane koji, dakle, se ponašaju u skladu sa zakonom, i to je jako bitno da kažemo da su ovim zakonom zapravo uvedeni neki bolji odnosi u stanovanju, odnosno uveden je red u zgrade, da tačno će se znati ko upravlja zgradama, ko ih održava, na koji način se troši novac koji stanari svakako daju za održavanje zgrade, i prema ovim nacrtu, odnosno predlogu zakona, nema onog, nijednog novog nameta, niti jednog novog dinara koji će stanari, odnosno građani Republike Srbije, trebati da daju, osim onoga što već sada pružaju za usluge održavanja. Takođe, pored ovoga, vrlo je bitno da se uvodi red u profesionalno upravljanje. Dakle, oblast koja postoji, koja definitivno već poslednjih 15 godina funkcioniše na teritoriji Republike Srbije, ovog puta se uvodi pravila, tačno se zna ko će moći da bude profesionalni upravnik, pod kojim uslovima, moraće da ima licencu, da položi licencu pred Privrednom komorom Srbije, da se upiše u registar i da, dakle, na javan i transparentan način vrši svoju dužnost. Takođe, znaće se koje su obaveze profesionalnog upravnika, ali ono što je još bitnije reći, to jeste da profesionalni upravnici su samo mogućnost za građane po njihovoj volji. Dakle, samo oni koji žele profesionalne upravnike treba će da zaključu ugovor sa njima, svi ostali, dakle, mogu da upravljaju u svojim zgradama kao i do sada, i da jedan od stanara bude upravnik zgrade, a kao što je do sada bio predsjednik Skupštine stanara. Inače, firme koje se profesionalno bave upravljanjem zgrada tu uslugu naplaćuju uglavnom oko 300 dinara po stanu, ali cena zavisi od broja stanova u zgradi. Pored toga, građani će pored plaćanja te usluge morati da izdvajaju novac i za redovno održavanje zgrade. Prema rečima Jovanke Atanacković, uvešće se red i u spoljni izgled zgrade, odnosno fasade, i pronađen je pravni okvir da lokalna samouprava može svojim sredstvima da učestvuje i pomaže u obnovi fasada, da bi se sprečila šteta po imovinu i zdravlje trećih lica. Takođe, uvodi se registar stambenih zajednica koji će biti obavezan za sve zgrade, i tako će se doći do tačnih podataka o broju zgrada u Srbiji. Prijavom zgrade u registar ona će dobiti sva svojstva pravnog lica, što do sada nije bio slučaj, pošto su zgrade imale status pravnog lica samo za poslove održavanja. Ta novina će omogućiti bolji način finansiranja radova na održavanju zgrade. Tačno će se znati i ko sve izdaje stan od stanarima, pa se očekuje i masovnija naplata poreza na izdavanje stana, koji iznosi 20%. Zakon o stanovanju i održavanju zgrade predviđa i novčanu kaznu od 5.000 do 50.000 dinara za stanodavca ako upravniku zgrade ne prijavi podstanare.